Odbornici Skupštine opštine Prijepolje posle skoro dvomesečne pauze vratili su se u odborničke klupe. Skupština je usvojila predlog odluke o pristupanju izmene i dopune statuta opštine Prijepolje. Prema rečima Esada Hodžića, šefa odborničke grupe SDP-a, ova odluka podrazumeva i uvođenje još pet dodatnih funkcija, što nikako, kako kaže, nije dobro za ovu opštinu. Odluka o pristupanju izmene i dopune statuta opštine Prijepolje izazvala je veliku polemiku među odbornicima. Stanko Kijanović, zamenik predsednika opštine Prijepolje, ističe da je promena statuta ove opštine zakonska obaveza sa jedne strane, dok sa druge strane ona podrazumeva i uvođenje dodatnih funkcija. Izmena statuta opštine Prijepolje je na dnevnom redu zato što to po zakonu treba da se uradi iz jednog razloga, iz drugog razloga što to zakon dozvoljava po osnovu uvođenje novih funkcija. Šta to treba da znači? To treba da znači da smo i opredeljeni za efikasniji rad i opštinske uprave i skupštine opštine. To se odnosi pre svega na uvođenju funkcija zamenika sekretara skupštine opštine i zamenika načelnika opštinske uprave. Iz opozicione Sandžačke demokratske partije ističu da ovaj potez vlasti podrazumeva namirivanje koalicije od 10 stranaka koja čini vlast u opštini Prijepolje, te da ima nezadovoljnih koje treba namiriti, a sve to na uštrb građana ove opštine. Ovo je katastrofalna odluka, u stvari ovo je katastrofalna namera aktuelne vlasti da uvede novo opterećenje na budžet opštine Prijepolje, znači zapošljavanjem većeg broja lica, to su lica koja bi radila nepotrebne poslove, to su zamenici zamenika, zamenici pomoćnici i tako dalje. Mi bi razumeli da nema ovoliko članova opštinskog vijeća, 8 članova opštinskog vijeća koji ovako ne znaju šta rade, mi bi razumeli da su te funkcije neplaćene, ali nažalost sada smo svedoci da će uvođenjem ove odluke, znači prihvatanjem ove odluke, pet novih radnih mjesta biti dodatno opterećenje za budžet opštine Prijepolje, a to je 9 miliona na godišnjem nivou, sa 9 miliona bi mogle značajne investicije da se odrade u našem gradu i našoj opštini. Odbornici su raspravljali i o finansijskim izveštajima o radu javnih preduzeća i ustanova za 2015. godinu. Konstatovali su i ostavku odbornice Dragane Varaklić. Usvojena je odluka o osnivanju stalnih radnih tela Skupštine opštine Prijepolje.